Časni pozdrav! Rade! Stop! Gospodine predsjedniče, vrhovni komandante! Oficiri, podoficiri i vojnici, zdravo! Zdravo! Dobrodošli na vojni kompleks Pasuljanske livade. Danas će biti realizovano gađanje modernizovanim i novouvedenim sredstvima i sistemima naoružanja u Vojsci Srbije. Deo sredstava i sistema naoružanja će danas biti prikazan po prvi put. Sljedeći gađaju Pasar SM-16 i Pancir S-1 ciljeve na zemlji. Usmeravamo vatrenu podršku, imamo dejstvo prvog aviona MiG-29. Ciljem brzog i potpunog uništavanja teških upućenja protivoklopni raketni sistem Kornet, protivoklopna raketa Kornet. Omogućila je veću vatrenu moć gradnjom daljinski upravljivih borbenih snaga. U skladu sa smjernicama vrhovnog komandanta koje karakteriše primjena naprednog seta senzora i veštačke inteligencije,